Tema aerozagađenja sigurno će u periodu godine koji sledi biti jedna od glavnih u valjevskoj javnosti, koliko i da li država u dovoljnom obimu pomaže kako bi se ublažio stepen zagađenosti vazduha. Jedno je od gorućih pitanja među političkim neistomišljenicima, a bez ove teme nije se moglo ni nedavno po otvaranju nove hale gorenja u našem gradu. Predsjednica vlade Ana Brnabić na pitanje da li je moglo biti urađeno i više, kaže da u posljednjoj deceniji teško može da se nadoknadi, propušteno u posljednjih 60 ili 70 godina. Mi smo završili projekat rekonstrukcije merno-regulacione stanice sa izgradnjom toplovoda i prelazak sa mazuta na gas u Valjevu, ukupne vrijednosti radova 103,6 miliona dinara, od čega je Ministarstvo zaštite životne sredine investiralo 80 miliona dinara, grad Valjevo 23 miliona 600 hiljada dinara. To je završeno od prethodnog puta kada sam ja bila ovdje. Dakle, imali smo javni konkurs prošle godine, 2022. godine, za dodjelu sredstava za sufinansiranje realizacije projekata smanjenja zagađenja vazduha u Srbiji, poreklom iz individualnih ložišta u gradu Valjevu, zamena kotlova u domaćinstvima sa uglja i mazuta na palet, briket, sečku i gas, ukupna vrednost radova 36 miliona dinara, od toga Ministarstvo zaštite životne sredine 28,5 miliona dinara i lokalne samouprave 7,5 miliona dinara. Još jednom apelujem na sve Valjevce da se prijave, pa ćemo i to završiti u potpunosti o našem trošku. Dakle, imali smo rekonstrukciju kotlarnicu u kasarni Vojvoda Živojin Mišić, prelazak kotlarnice od 3 megavata sa mazuta na sistem daljinskog grejanja javno-komunalnog preduzeća Toplane Valjevo, koja koristi komprimovani prirodni gas. Projekat je u toku, ukupna vrednost radova 31 milion 447 585 dinara. Govoreći o primarnim projektima za predstojeći period u Valjevu se željno iščekuje dolazak gasa koji je najavljen već polovinom ovog mjeseca. Ipak, kako se moglo čuti na posljednjoj sednici Skupštine grada Valjeva, tako nešto neće biti izvodljivo. Gasovo će rešiti najveći deo problema, zato što će krušik prebaciti na gas i industriju koja postoji, a nije ranije postojala u Valjevu, koju smo mi zajedno, svi, lokalna samouprava, predsjednik Republike, vlada Republike Srbije, oživjeli i doveli u Valjevo, će preći također na gas. I to će biti rješenje najvećeg broja problema. Do tada ne sedimo i ne čekamo. Do tada radimo. I radimo sve što može da se uradi. Tako da, nije mi žao, žao mi je što nešto nije ranije urađeno. Žao mi je što ranije nije izgrađen gerontološki centar u Valjevu. Žao mi je što nije ranije izgrađen autoput Miloš Veliki. Žao mi je što do 2012. godine nije izgrađena brza saobraćajnica pa da neko Valjevo poveže sa nekom infrastrukturom, ali nije bilo ni infrastrukture na koju da je poveže. To mi je žao, ali mi na to nismo mogli da utičemo. Na novinarsko pitanje o dozvolama za nove istražne radove strani kompanija, premijerka istakla da to trenutno nije u fokusu vlade Srbije. Da li mislim da je izgubljena ogromna šansa u Loznici? Apsolutno. I rekla sam i kada sam bila prošle nedelje u Južnoj Koreji i kada sam bila u Singapuru, svi pitaju i svi vam kažu, vi ste tako bogata zemlja, blago vama, imate litijum, to je nafta 21. veka. A vi kažete, pa da, ali je mi ne koristimo. Tako da, ali što se tiče novih istraživanja, u ovom trenutku zaista o tome se ni ne razgovara u vladi Republike Srbije. Poslednjih nekoliko godina brojne organizacije i udruženja u našem gradu apeluju na problem aerozagađenja, a i broj pacijenata koje muče hronični zdravstveni problemi prema rečima lekara sve je veći. Pored toga može se čuti da je veći broj obolelih i zbog zagađenosti vode i zemljišta.